Davanje krvi, bilo da je to dobro nekakvo davanje krvi ili da je, ili da je samo za, za ovaj preglede laboratorijske, tu su neki učenjaci napravili razliku. Kaže, ako je mala količina ne kvari, ako je veća količina kvari. Ovo se sve tiče pitanja hidžame. Pitanja hidžame. Da li hidžama kvari post ili ne kvari post? Hidžama, činjenje hidžame, kod većine učenjaka, to su Hanefije i Malikije i Šafije, mimo Hanbelija, kažu da hidžama ne kvari šta? Post. I to spremstvo skupina sahaba. Dobro. Imamo hadis u kome je poslanik, sal kaže, vjerodostojan, aftarel hađimu vol mahđum. Prekinuli svoj post onaj koji čini hidžamu i onaj kome se čini hidžamu. I jedan i drugi su prekinuli šta? Svoj post. Jednom i drugom post je pokvaren. Ima hadis. Međutim, većina učenjaka kažu taj post, taj hadis je dokinut. Taj hadis je derogiran. Čim je derogiran? Kažu, zabilježio je Buharija od Ibn Abasa da je rekao dao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mu izvade krv kupicom i džamom, jeli? A dok je postio. Dok je postio, dok je bio postač. I došlo je kod Ebu Davuda u vjerodostojnoj predaji da je jedan od ashaba rekao, zabranio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem hidžamu postaču i spajanje dan za danom, ali kaže nije to učinio haramom. Nego je to zabranio kako? Nekategoričnom zabranom. Znači da bude to mekruh ili nešto u tom domenu, ali nije šta? Nije haram. I zabilježio imam Darekutni od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio olakšicu po pitanju postača kada je riječ o poljupcu i hidžami. Olakšicu. A olakšica se čini nešto što je bilo šta? Zabranjeno. Znači, prije toga hukm i poslije toga nije isti. Hukm se razlikuje. Olakšao je poslanik, znači u tom pogledu. Znači, prije toga nije postala ta šta? Olakšica. Pa to bi ukazivalo da je hadis ovaj šta? Da je dokinut. To bi znači bili pokazatelj. Jer, pazite, jako je teško doći do dokaza da je hadis dokinut ako ne znamo kada je izrečen jedan hadis i drugi, ako nemamo u hadisu nešto ili u riječima sahaba što direktno ukazuje. I o tome smo govorili, kada smo govorili o čemu? Ma nensah minajti ne unonsiha. O tome smo govorili. Imamo hadis kod imama el-Bejheqija. Ovaj hadis kada je šejh Albani prethodni da je ispravan, da je vjerodostojan. Imamo isto tako vjerodostojno predanje kod Bejheqija od Enesa ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prezirao hidžamu i govorio je ovi su prekinuli post, ova dvojica. Onaj koji čini i onaj kome se čini. Potom je učinio olakšicu po pitanju hidžame za postača. Pa je Enes činio sebi hidžamu dok je bio postač. Enes prenosioc hadisa, pazite, on je prenosioc hadisa. Kaže, poslanik je bio zabranio i rekao je to kvari post. Potom je učinio olakšicu pa je Enes činio sebi hidžamu dok je postio. Ovo su prilično jasni, znači, argumenti koji ukazuju da hidžama ne kvari post. Da hidžama ne kvari post. I ima predanje kod Buharije, od Sabita al-Bunanija, od Enesa ibn Malika, hadis je kod Buharije, da ga je upitao Sabita al-Bunanija, on je njegov najprisniji učenik. Kaže, jeste li prezirali hidžamu postaču u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, kaže, nismo osim zbog slabosti. Nismo osim zbog slabosti. Pa ako će hidžama izmoriti postača toliko da će ostati, ali tako da ne može ostaviti post, kažu, takva će hidžama pokvariti post. Zato to je opet zbog jednog drugog razloga, a ne zbog same hidžame.
Pa je ispravno da hijjama ne kvari post na osnovu i argumenata, međutim, može se hijjama činiti posle iftara. Je tako? I može se činiti posle bajrama. Tako. Ne mora nužno biti u Ramazanu. A ako mora biti, onda da sačeka, to je preče i bolje. A ako bi čovjek uradio, Allahu alem, da to ne kvari post. Isto tako, pregledi u pogledu žena, kod ženskog doktora, ne kvare post, vaginalni, znači pregledi, ugradnja spirale, ne ulazeći u to propis ugradnje spirale, može li, ne može li, što se sam slučaj govorio o tome, savremeni, to je drugo pitanje. Govorimo znači da sami postupa taj neće pokvariti šta? Neće pokvariti post. Vađenje zuba i popravljanje zuba. Isto tako. Osim ako nešto ode, izgleda tako, proguta nešto, To je drugo pitanje. Ispiranje grla. Razno-raznim, ne znam, čajevima koji imaju različita dejstva radi upale se što me da se ispere grlo ili nekakvim drugim tekućinama koje imaju samo za ispiranje grla. Ako ništa ne ode niz grlo, znači dođe do početka tu grla, ne smeta. Ali ako ode niz grlo, onda će pokvariti šta? Post. Isto tako korištenje pasta za zube, četici je slično tome, to ne kvari post. Ne kvari post. Jer kako je čovjek dozvoljeno da ispira usta, šta? Prilikom uzmanja abdesta, tako je dozvoljeno da četiricom opere zube. To nije problematično. Samo je bitno znači da ništa ne ode nizgrlo.